السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Usur kaže Allahovom milošću danas 22 dana posta su prošla ili 22. dan je još u toku. I na ovaj način mi smo u 10 zadnjih dana Ramazana i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema jednom njegovoj izjavi, kako on rekao, mi prolazimo zapravo kroz 10 dana Ramazana koji su dani milosti i oprosta. I sada prolazimo kroz 10 dana, zapravo to su prošli 10 dana, a sad je ovih 10 dana izbavljenja od griha, oslobađanja od griha. Allah nam je svoje milosti dao ovu priliku. Međutim, musliman koji ima čvrstu vjeru u Allaha i uvijek nastoji da postigne odlike bogobojaznosti u svom srcu, njegovo srce je puno strahom od Allaha i on ne može jednostavno biti zadovoljan ovom stvari da ovih dana ili ovih 10 dana koje Allah dželešanhu nam omogućio da postanu, to su sredstva mogo spasa. Ovi dani, nema sumnje, su dani milosti i oprosta, isto tako izbavljenja od vatre. Međutim, pitanje je da li smo zaista izvukli neku korist iz ovih. Allah dželešanhu i njegov vjerovjesnik, časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njihove naredbe, njihov govor, njihove izjave, riječi nisu bez ikakve uvjeta. Uvijek su određeni uvjeti vezani za to. Tako da s ciljem da dobijemo korist iz blagoslova ovih dana postoji određeni uvjeti. I ovih dana Allah dželešanhu s ciljem da uzmemo učešće u njegovom oprostu, određeni su uvjeti vezani za to i također dobijemo izbavljenje od vatre i postoje određeni uvjeti koji treba da se držimo, koji treba da ispunimo. Tako da s ciljem da izvučemo dobijemo korist od ovih stvari, treba da tragamo za ovim stvarima kroz koje možemo zadovoljiti Allaha, da steknemo Allahovo zadovoljstvo i možemo postići Allahov blagoslov. Allah dželešanuhu u pogledu svoje milosti. Neki komentatori časnog Kur'ana su spomenuli dvije stvari vezano za to. Jedna vrsta milosti je koju Allah dželešanuhu daje kao naklonost
i dobrotvornost i blagonaklonost, dobrotvornost ljudima. I ljudi da bi to postigli, Allah nije stavio nikakve, i Allah ne traži nikakve napore i čovjek nije uložio nikakve napore za to. Jer Allahov govor u prijevodu koji kaže moja milost obuhvata sve, Allah kaže, i iz ove milosti Allah dželešanu svi ljudi imaju korist od toga. Bez ikakvog postupka i napora s njihove strane, sa strane ljudi, oni učestvuju, imaju udio u ovom Allahovom blagoslovu. Međutim, Hazreti Mesih Maud alejhisselam je rekao o ovoj stvari da ovaj ajet pokazuje da Allahova milost je nešto što je široko rašireno, općenito. I ljutnja i pravda budu postignuti posle određenih uvjeta. To jest da kažemo, ovaj atribut stvara svoje mjesto kad neko pređe granicu i neophodno je da prvo treba da bude Allahov zakon i onda neko počinje grije kršenjem naredbi i onda nasilje dolazi na dejstvo i zahtjev toga treba da bude ispunjen. Tako, zbog toga Allah dželešanu je jako milostiv prema svojim robovima i uvijek im oprašta. Međutim, kad osoba pređe granice Allahove i postane primaoc Allahove srdžbe, tako s male beznačajne stvari Allah uvijek oprosti. Međutim, ako neko počini takve stvari koje prelaze granice, onda drugi atributi Allahove pravde dolaze u dejstvo, stupaju u dejstvo. Općenito, međutim, Allahova milost obuhvata sve, općenito govoreći. Međutim, ponekad se dogodi zahtjevi pravde i kršenje zakona zahtijevaju da Allah dželešanu kazni, međutim ipak Allah dželešanu pokazuje milost i Allah može oprostiti nekom. Međutim, treba da zapamtite da ovaj uvjet nije za vjernike. Ne dolikuje vjernicima. Oni koji su istinski vjernici, njihov položaj je nešto drugo. Nešto drugačiji. Husur kaže, zahtjev vjere je da držite svoje moralno stanje u prikladnom obliku i koliko god je moguće da slijedite Allahove naredbe. To je ono što znači stvarnu vjeru. I uprkos sveg napora, ako zbog nekih ljudskih slabosti, ako dogodi se da počinite neki grijeh, onda Allah dželešanu njegova milost obuhvata i oprašta taj grijeh. I ne samo, kao što sam rekao u jednom od svojih hudbi, da niko ne treba da budete drski u činjenju ovih grijeha i da nastavite govoriti Allah uvijek oprašta i on će oprostiti. Ovo su stvari koje zapravo uvećavaju Allahovu srdžbu. I s njim da to objasni, Allah dželešanu rekao je, Allah obuhvata i nadilazi njegovu ljutnju. Na jednom mjestu Mesih Maud alejhisselam je rekao, u upozorenju nema obećanja. Samo je toliko spomenuto da Allah dželešanu zbog svoje čistoće, Allah dželešanu zahtijeva i traži. On želi da kazne osobu koja počini grijeh, međutim, i nadalje nekada on objavi svojim odabranim ljudima, onima koji su poslani od njega, da neko sada se uvećava u svom pristupu i da će ga kazniti. Međutim, onda kakva se situacija razvije, kad takva osoba koja je počinila grijeh, onda ona pribjegne pokajanju i
i ispuni zahtjeve oprosta i onda zahtjevi Allahove milosti prevladaju i uzmu prednost nad njegovom ljutnjom i srdžbom. Onda ipak postoji neke kazne. Međutim, ako ta osoba u pogledu koje bude napravljena odluka i on počne tražiti, on traži oprost i pokaje se, on može izbjeći tu kaznu Allahu. I možda mu taj grijeh bude oprošten. Onda zahtjev milosti onda prevlada zahtjev pravde. Onda taj grijeh bude prekriven Allahovom milošću i Allah dželešanu stavlja krivač preko toga i oprosti taj grijeh. Ovo je značenje ovog ajeta, da azabe yusibi bin šao. To jest rahmeti i dalje, kako je rečeno, Allahova milost će nadvladati i prekriti srdžbu. Tako da oni ljudi koji su kriminalci, koji su prestupnici, kroz pokajanje i oprost, Allah oprašta njihove grijehe. Međutim, kad za njih bude određena kazna, Allah može oprostiti i ovim ljudima, ovim slučajevima. Tako on je spomenuo da u pogledu ovih ljudi, kad kazna bude njima pripadala, međutim kad oni mole Allaha, Allah može to ukloniti. I ponekad Allah dželešanhu daje ovo obavještenje svojim odabranim ljudima unaprijed o tome. Međutim, ova poniznost i skromnost te osobe, to je stvar koja privlači Allahovu milost. U svakom slučaju, poniznost i skrušenost. U svakom slučaju nije položaj mumina, muslimana, vjernika, da on pokazuje pobunjeništvo protiv Allahovog zakona i da čini grijeh i da onda traži oprost. Mumina, za vjernika, drugi je primjer koji je dat. I milost druge vrste je povezana sa postupcima. I obećanje zato je za one ljude koji čine dobra djela i oni koji imaju vrlinu bogobojaznosti, to je povezano s njima. Kao što Allah dželešanu kaže, u prijevodu kaže, sigurno je Allahova milost blizu onih koji su dobrotvorni, koji čine dobro. Znanje riječi muhsin koja je ovdje upotrijebljena je onaj koji tretira druge ljude lijepo, koji slijedi put bogobojaznosti, koji ima znanje i sa svim ovim uvjetima koji upotpunjava zadatak koji mu je od Boga bio dat. Tako da Allah dželešanu kaže da Allahova milost je vrlo blizu ovih ljudi, onih koji zbog straha od Allahove srdžbe i kazne Allahove, oni su ljudi koji ne čine grijehe znajući, svjesno ili namjerno. I oni prizivaju Allah cijelo vrijeme i uvijek im drži Allaha u svom srcu, imaju strah od Allaha u svom srcu. Tako oni ljudi, oni nisu ljudi koji znajući svjesno čine grijehe, međutim ako ne znajući nesvjesno počine grijeh, onda oni traže oprost od Allaha prihvatajući bogobojaznost, onda se Allahova milost spušta na takve ljude. Onda su njihove dove i ibadet prihvaćeni. Ovo je posebna Allahova milost da on prihvata ibadet i dove. Niko ne može nametnuti volju nahal, niti ko može to uraditi, međutim zasigurno bez ikakvog propusta Allah prihvata njihove dove. I Allahova milost, Allah kaže da je njegova milost onima koji su muhsini, znači dobrotvorni, dobri ljudi, oni koji slijedi put bogobojaznosti i uvijek troše tako svoj život. I sa ovim ljudima koji uvijek čini dobra djela prema drugim ljudima, isto tako nastoje da ispune svoje obaveze prema njima. Tako ako neko hoće da njegove dove budu prihvaćene, onda mora postati muhsin, to je moranje. I muhsin
treba da imate uza se značenje riječi muhsin koja je ovdje objašnjena. Dakle, ovo nije obična stvar. Činjenjem općenitog dobra ne može osoba postati muhsin. Međutim, sin je da postignete ovaj položaj muhsina. Čovjek treba da svoje postupke dovede do najvišeg nivoa. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, definicija koju je on dao o muhsin, ako pogledate na tu definiciju, onda iz straha zaista osoba bude uznemirena i pita se je li ovo zaista naše stanje, obavljamo li ibade tako ili sve što radimo je li naše stanje takvo, kao što je spomenuto u ovoj definiciji. Šta je to? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da muhsin je ona osoba kad god čini dobro djelo, on to čini kao da vidi Allah dželešanu, ili bar treba da ima uvjerenje da Allah dželešanu gleda na njega. I ako je ovo stanje našeg ibadeta i ako je ovo stanje prisutno kad činimo druga djela, onda je nemoguće da bilo ko ide okolo i počini nešto pogrešno. Nikada ne možemo se udaljiti od puta bogobojaznosti. Mi ne možemo učiniti ništa loše nikome. Mi ne možemo oteti prava nikome. Zapravo, ne možemo čak ni pomisliti da povrijedimo nekoga ili da uzurpiramo, otmemo prava nekim drugim ljudima. Zbog toga naredbe u islamu su takve da ni odakle, ako počnete raditi na tome ili uzmete bilo koju naredbu Allahu i držite se toga, i bilo koja naredba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili njegova izreka koju je dao, ako pogledate na to, sve ove stvari će nas sve okupiti i sve ove stvari će nas dovesti do tačke gdje ćemo ispuniti prava prema Allahu i prava prema drugim ljudima, dakle dužnosti svoje. Ova stvar je jako potrebno da bi naše dobe bile prihvatene, da postanemo primaoci Allahove milosti i treba da postanemo oni koji to dobivaju. Međutim, s ciljem da postignemo ove stvari, ovu Allahovu milost, ako moramo nastati da postignemo ovaj položaj i nivo. I većina su takvi koji ne bori se na tom putu, na redovnoj osnovi kao istinski musliman treba da čini da čini. Općenito postanemo vrlo sretni i zadovoljni da prolazimo kroz ovih 10 dana Ramazana Allahove milosti. Međutim, mi ne uzimamo u obzir, ne razmatramo da s ciljem da postignemo ovu Allahovu milost, šta smo uradili ili šta smo trebali da uradimo. Jesmo li samo kao oni koji prekoračuju liniju i samo privremeno plaću Allahu i nastoje da dobiju Allahovu milost? Oni su zapravo zaslužni kazne koja nekome bude data za posebni grijeh koji su počinili. Ili smo ubrojani među muslimane, dobrotvorne ljude, ili oblikujemo svoje živote na takav način, nastojimo da oblikujemo živote na takav način, kao oni ljudi koji uvijek daju obećanje da će slijediti put bogobojaznosti. Oni koji prema drugim ljudima uvijek čine svojom obavezom da im čine dobro. I isto tako oni čine svojom obavezom da Ramazan treba da postoji sredstvo. Oni nastoje da učini Ramazan sredstvom da reformišu, popravi svoje stanje i stvari učine dobrom, napravi dobrom. Ovo je milost koju mi treba da upijemo na ovaj način i treba da naporno radimo za ovo. I ova stvar treba da ostane s nama uz nas cijelo vrijeme, a ne samo da bude privremeno, da nas privremeno spasi od kazne i da onda protokom vremena se vratimo istom stanju. Dakle, na ovom svijetu, rahmet koji je ovdje upotrebljen, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je dao cijelu mapu puteva i nama je data riznica. Nastojite da nađete te puteve i taj put u ovih 10 dana, da dobijete Allahovu milost i onda dajte obećanje da ćete sada to učiniti dijelom svog života. Za muslimana, za mumina, ova obuka od 10 dana
I onda Allah pokaže druge puteve, jer šeitan je uvijek prisutan i on uvijek zauzet da obavlja svoj posao i da zavodi ljude. I ovo su šeitanske stvari koje on uvijek nastoji da nas navede i nagovori s ciljem da dobijemo onda u Allahovu milost i da budemo čvrsto ukorijenjeni u ispravnom putu. Potreba je da imamo Allahovu pomoć s ciljem da dobijemo ovu pomoć. Koji metod treba da nađemo? On je rekao narednih 10 dana u ovih 10 dana nastojite dobijete Allahovu pomoć i snagu, jakost, tako da vaši postupci postanu stalni i ta snaga i jakost bude izvučena iz istikfara, traženja oprosta. Drugih 10 dana su 10 dana magfireta, oprosta, kada Allah dželešanu oprašta griha oni koji upućuju dove i mole. Allah dželešanu omota tu osobu u ogrtač oprosta i pokaže svoju dobrotvornost i milost prema ovim ljudima. I istinski musliman je onaj koji učini ovih 10 dana dijelom svog života i treba da bude pokazano kroz njegov ibadet i kroz njegove veze. I na stalnoj osnovi on treba da traži oprost i da pazi na sve što radi, onda će se to dogoditi. I sigurno će Allahov oprost od nas omotati u svojoj milosti. I vrata Allahove milosti će za nas biti širom otvorena. I kad ovo bude tu, onda će Allah dželešanu osposobiti i dati nam snagu da neprestano slijedimo put bogobojaznost za muslimana. Šta je stvarnost oprosta? I koji put treba da se ide, to dobijemo. I kako istikvar traženja oprosta treba da bude učinjen. U pogledu toga Sveti Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu: stvarno značenje istikfara je da molite Allaha i ponizno upućujete dove Allahu i molbe Allahu, da kažete bilo koja slabost moja da ne bude pokazana i da molite Allaha da pomognete, da nam pomogne kroz svoju milost i samilost i da kažete da molite Allaha da budete prekriveni u njegovu milost i da prekrije vaše slabosti. Značenje ove riječi da Allah prekrije znači da Allah svojom moći i snagom toj osobi koja traži oprost prekrije slabosti te osobe i osoba koja traži oprost da sve njegove slabosti budu prekrivene, da Allah prekrije sve njegove slabosti i da Allah osoba nastavi istikvar, onda Allah nastavi prekrivati te stvari. To je značenje da Allah dželešanu u svojim atributima božanstva, da osoba koja traži oprost bude sačuvana od prirodnih slabosti svoga bića i da mu bude dato znanje od Allahovog znanja i da mu bude dato svjetlo od Allahovog svjetla. Zato što Allah dželešanu ne ostavi takvu osobu od svog stvaranja, jer on je stvarao od ljudskih bića i sve njegove sposobnosti i mogućnosti, on je stvarao od svega toga. Slično tome, Allah je taj koji daje potporu i pomoć ljudima, to jest da tako kažemo šta god je on stvorio, Allah dželešanu daje mu potporu i drži ga uspravno i šta god je Allah stvorio, Allah dželešanu sa svojom posebnom pomoći, potporom, on je kajum toga i daje potporu. Kajum je name također Allahu, to jest uz njegovu pomoć on sve podržava i uzdržava sva ljudska stvorenja. Tako ovo je nešto što je vezano sa halikijatom, njegovim stvaranjem. Slično tome halikijat i kajumijat, on čuva život te osobe i s ciljem da nadvlada slabosti i od iskvarenosti i korupcije. Potreba je da s ciljem da držite svoje duhovno stanje netaknutim cijelo vrijeme. Allah je rekao onda činite istikvar i tražite oprost od Allaha. Tako u toku mjeseca Ramazana, kada nam je skrenuta pažnja na magfiret i oprost, ovo je stvar o kojoj je Allah dželešanuhu skrenuo našu pažnju na koju senu. Ako hoćete da imate stvarnu korist od oprosta Allahovog, onda tražite oprost i imajte udio milosti. Tako oba puta milosti,
općeniti blessing Allahov koji imaju udjela i mumini i nemumini i poseban Allahov blagoslov koji je posebno za Allahove odabrane robove, Allahove sluge koji su približeni Allah, koji čini ibadet Allah. Dakle, da budemo u stanju da činimo dobra djela, da budemo kao istinski vjernici i da imamo snagu da činimo dobra djela, dok osoba čini najviše što može, također treba da traži svjetlost od Allahove svjetlosti i moć od Allahove moći, snagu od Allahove snage. Tako da od svjetla Allahovog nikada ne bude lišen i da ne luta okolo u mraku uopće. Ili bez blagoslova Allahovog i Allahove moći da ne ode i ne padne u krilo šeitana. Ako Allahova pomoć nije s vama, onda ćete biti zarobljeni od strane šeitana i on će tu osobu uhvatiti. Dakle, neophodno je da koristite ova sredstva istikfara tako da dođete u Allahovu zaštitu i budete zaštićeni od napada šeitana. Onda Allah dželešanu kaže da su ljudi po prirodi slabi i ljudi da budu sačuvani od ovih slabosti, također da dobiju snagu od Allaha i istikfar je neophodan. A Hazreti Mesih Maud alejselam je rekao da ljudi s ciljem da budu čvrsti i ustrajni u dobroti i dobrim djelima za tu svrhu i isto tako da čuvaju Allahove blagodati i blagoslove na sebi, uvijek ima potrebu da ima Allahovu pomoć i potporu. Bez toga mi ne možemo ništa uraditi. Stavljujući svoje ime kao Kajum, Allah dželešanu je skrenuo pažnju na ovu stvar, ovo je jedan od njegovih atributa, da s ciljem da neprestano činimo dobra djela i s ciljem da uzmemo učešća iz milosti i oprosta Allahovog, vi trebate u Allahovu snagu i Allahovu potporu. Ovo je atribut kaumijeta koji nam govori i kaže, ako hoćete da nešto nastavite, onda morate imati moju pomoć. Allah kaže, bez toga ne možete to uraditi. Tako Allah dželešanu kaže, nikada nemojte napustiti moju pomoć koja će biti tu uvijek. I Allah dželešanu je uvijek onaj koji je tu, on je onaj koji je uvijek tu i koji uvijek pomaže ljudima i njegova pomoć je najjača. Zato treba da također radimo da ovi srednji dio ovih 10 dana Ramazana, Makfiret, ne znači da samo tražite oprost i da ste ostvarili svoj cilj. Međutim, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je skrenuo našu pažnju na ovu stvar, da mjesec Ramazan je došao, Allah dželešanuhu dolazi bliže svojim robovima i vaša pažnja treba da posvetite pažnju postu i ibadetu sada s ciljem da nastavite sa ovim dobrim djelima i da nastavite da budete blagoslovljeni Allahovom milošću i s ciljem da savladate svoje prirodne slabosti i traženjem oprosta od Allaha dolazite u Allahovu zaštitu i nastojite da ova vaše stanje ostane na stalnoj osnovi, da Allah učini sve od nas, da većina ljudi među nama traženjem Allahove pomoći da prođemo ovih 10 dana Ramazana, da dobijemo Allahovu pomoć i da prođemo kroz ovih 10 dana, jer sada je prethodnih 2 put po 10 dana prošlo, sad ulazimo u zadnjih 10 dana, da svjetlo i znanje Allahovo bude i tu s ciljem da nas odvede u džennet i da nas izbavi od vatre. I kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zadnjih 10 dana su tu da zaštiti osobu od vatre i kad je osoba omotana u Allahovu milost i sve mu bude dato od Allaha, svjetlo je tu i moć i snaga i tu i osoba dobije svoj udio, on bude čvrsto ukorenjen u te odluke. Očito u tom slučaju onda je on taj koji će dobiti Allahovu blizinu. Allah dželešanuhu ne ostavlja nikoga bez nagrade. On je taj koji uvijek daje i daje jako mnogo. Tako kad osoba čini dobra djela radi Allaha ili nastoji da to čini, onda Allah dželešanu neće samo reći dobro, ja te neću staviti u vatru, ti si sačuvan, spašen si od vatre. Međutim,
govoreći da je ovo 10 dana da osoba bude sačuvana od vatre, časni poslanik sallallahu kaže: Allah dželešanu postane zadovoljan i sretan s onim ljudima i daje radosne vijesti o džennetu onim ljudima. I ova vrata koja su zatvorena na početku Ramazana, ako nastavite da ulažete napore, činite napore i ako tražite njegov oprost na redovnom, stalnoj osnovi i s ciljem da budete redovni, da činite dobra djela i s ciljem da to činite na redovnoj i stalnoj osnovi, onda se čvrsto držite Allaha. Onda su vrata džehennema ne samo zatvorena u toku mjeseca Ramazana, nego zapravo kao rezultat ibadeta ovih 30 dana i činjenjem drugih dobrih dijela i pazijeći na svoje obaveze, onda to napravite redovnom navikom, onda su za vas stalno vrata džehennema zatvorena. U pogledu prirode dženneta i džehennema, ja ću navesti jedan navod iz pisama Muhameda salama. On kaže: svrha religije, šta je svrha religije? Samo toliko da od osobe Allah dželešanu iz njegovih atributa, da osoba ima čvrsto uvjerenje i vjerovanje u to. Kad to imate, onda treba da budete izbavljeni od sebičnog ega i treba da razvijete ličnu ljubav prema Allahu dželešanu, zato što je to ono što je džennet. I to će biti dato i na drugom svijetu, bit će manifestovano na razne načine, i da budete svjesni Allaha. A biti daleko od Allaha i da nemate ljubav prema Allahu, zapravo je to džehennem koji u budućem životu će na mnogo načina se pokazati ljudima. Tako da ova stvar morate dobro razumjeti ovu stvar, da izbavljenje od vatre zapravo počinje upravo iz samog ovog života i postizanje dženneta također počinje od ovog života, od samog ovog života. I široko rašireni efekti, djelotvornost ovih stvari na razne načine i forme koje osoba dobiva ili to dobivaju ovdje, općenito budu dati na budućem životu, tako da stvarni odnos sa Allahom dželešanuhu, onda oprost, pokajanje i traženje oprosta, to pokazuje osobi ukus dženneta na samom ovom životu. I prošireni i produženi ukusi će mu dati na drugom životu. I stalni odnos sa Allahom i blizak odnos će onda ostati sa tom osobom cijelo vrijeme. A ne tražiti ovaj odnos sa Allahom i prekršiti njegov zakon i naredbe svjesno, ovo su stvari koje ljute Allaha dželešanu i čini Allaha dželešanu da bude ljut prema toj osobi. I pozivajući se na časni Kur'an, mislim da li se nam je objasnio ovu stvar i rekao u časnom Kur'anu, stvarnost dženneta i džehennema koje je on spomenuo nisu bili objašnjeni ni jednoj drugoj knjizi. Vrlo jasno časni Kur'an je objasnio da džennet i džehennem počinju samim ovim životom i vrlo jasno je on to objasnio da ovaj proces i jednog i drugog počinju u samom ovom životu, od samog ovog života. I kaže u prevodu, znači onaj koji se boji dok stoji pred Allahom dželešanuhu, on će imati dva dženneta, jedan džennet na ovom životu, na ovom svijetu zbog straha od Allaha, jer ga taj strah od Allaha zaustavlja da čini loša djela. I onda on stiče Allahovo zadovoljstvo. I onda isto tako, ako osoba ne vjeruje u Allaha, ako strah od Allaha ga ne zaustavlja da čini ove stvari, onda ta osoba neće biti sačuvana od kazne džehennema na samom ovom životu. Bilo ko čini bilo kakve poruke, on zapravo ne uživa mir, on je uznemiren na jedan način ili drugi. I ovo je stanje te osobe koja čini grijehe.
I ovo je stanje osobe u džehennemu zapravo. Međutim, osoba koja zaista ima strah od Allaha i on se uzdržava od svih poroka, onda ta osoba je odmah oslobođena ovih vrsta zabune, iznemirenosti i automatski je sačuvana od ove vrste patnje. I ove seksualne želje, obsesija, općine s time, bude ta osoba potpuno pošteđena toga. To je da kažemo, potiskivanjem svog sebičnog ega i seksualnih želja ili sebičnih poticaja, potiskivanjem toga osoba koja postaje rob ovim poticajima, ako ima strah od Allaha, onda je u stanju da sebe zaštiti, da to nadvlada. I kaže odanost i pokornost Allahu dželešanu, onda osoba pojačava to. I kad bude naklonjena Allahu, onda će steći Allahu, dobiti Allahovu blizinu i kao rezultat toga bit će blagoslovljen srećom i zadovoljstvom. Tako na ovaj način život dženecki počinje u samo ovom životu. Dakle, nebeski, onda dženecki život, dakle, s ciljem da učinite napore da dobijete i na drugom svijetu i da sačuvate se džehennema, ovo je ovako kako je vršeno prema govoru časnog poslanika, s ciljem da se zaštitimo od džehennema i da dobijemo džennet. Nije nešto što će biti samo na ahiretu, znači, nego zapravo nešto što počinje ovdje u samom ovom životu. I u ovom stanju samo je moguće, jedino je moguće da budete očuvani od toga kad osoba ima strah od Allaha, kao što je spomenuto, časni poslanik je spomenuo da istinski dobrotvorna osoba je onaj čovjek koji cijelo vrijeme ima ovu misao u svom umu da ga Allah gleda. I kad je ovo osjećanje tu u njegovom srcu, da Allah dželešanu gleda na njega, onda u njegovom srcu postoji element straha od Allaha i samo onda bude u stanju da sebe zaštiti od poroka. I takva osoba također bude izbavljena iz nezadvajajućeg stanja srca, da mu srcem da je zadovoljno. Naprimjer, lopovi uvijek u strahu da ga ne uhvate. Ili uvijek misli da ne dobije neku još klevetu i opštinu. Dakle, on je stalno u strahu i taj strah je kao džehennem za njega. Dakle, osoba koja ima strah od Allaha, on dobiva džennet u samom ovom životu. Oni ljudi koji čine grijehe ili su opsjednuti sebičnim ili seksualnim željama, oni u samom ovom životu i također na drugom svijetu zapravo ove stvari ga čini da bude primalac džehennema. Dakle, pokornost Allahu i da budemo odani Allahu je zapravo džennet za ljude, za ljudska stvorenja, a udaljavanje od toga je džehennem. Dakle, ovo je predmet da budemo na takav način da budemo izvoljeni od vatre. Ovo također možda se objasniti da treba da se držimo Allahovih naredbi i da držimo cijelo vrijeme odliku bogobojaznosti u sebi. Ovo je vrlo mali hadis, a 3 stvari su koje Allah dželešanu spomenuo. Časni poslanik je spomenuo 3 stvari. Dok je skrenuo pažnju na Allahovu milost, on je skrenuo našu pažnju na istikfar, da budemo redovni u istikfaru, i onda je rekao, ako ljudi postignu ove stvari, onda svaki postupak, njegov govor će biti u svrhu sticanja Allahovog zadovoljstva i treba da prezirete, da vam se gade sve loše stvari i nedjela, i onda ako budete činili ispravne stvari i onda će ako budete činili dobre stvari, onda će od vas biti uklonjena vatra džehennema i stećete Allahovo zadovoljstvo i također ćete biti primaoci dženneta. Zato uvijek treba da imamo ove stvari na umu i uvijek treba da razmišljamo u skladu s tim. Zadnjih 10 dana Ramazana, s ciljem da dobijemo blagoslov Allahov, isto tako da svoju vjeru čuvate čitavom nedjeljom i da budete čvrsto utemeljeni u bogobojaznosti. Još je tu jedna stvar.
na koju je on skrenuo našu pažnju ili dao radosne vijesti o tome, a to je da u ovim danima, u toku zadnjih 10 dana, postoji jedna noć, Lejletul Kadr, noć odredbe. Prema jednom hadisu koji je Ebu Hurajra radijallahu anhu iznio, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da neko koji je u stanju vjerovanja, isto tako u stanju da pomno posmatra sebe i posti u toku ovog mjeseca, onda će njegovi grijesi biti oprošteni, i onaj koji u stanju vjere i pomno posmatra sebe, troši noći, onda će svi njegovi prošli grijesi biti oprošteni. Lejletul Kadr je velike važnosti, međutim važnost postaje također ista. Nema sumnje, u jednoj noći sve grijesi budu oprošteni, međutim to je vezano za ibadet koju osoba prije učinila i vezano za ostale dane Ramazana. Ovo je vezano, ovo se nastavlja. Allah dželle šanhu je zato vezao određene uvjete koji su neophodni. Postu toku Ramazana, isto tako da imamo blagoslov Lejletul Kadr i da nam grijesi budu oprošteni. Ovo je vezano sa stanjem vjerovanja i također da sami posmatramo sebe u detalje vezano za grijehe. Treba da nastojimo da prevaziđemo svoje slabosti u toku ovih dana. Časni poslanik nije spomenuo da samo ona osoba koja će dobiti Lejletul Kadr, da će njegovi grijesi biti oslobođeni. Zapravo svaka osoba koja se koristi od stanja vjere i posmatra sebe detaljno, on prolazi kroz ove dane Ramazana i Lejletul Kadr, samo ta osoba treba imati nadu za oprost svojih grijeha od Allaha dželle šanhu, da mu Allah oprosti. Za mumina, za vjernika, Allah je stavio određene uvjete za to. Slično tome, Allah dželle šanhu ovdje je također stavio neke uvjete. U mnogim slučajevima iman, vjera je povezana s dobrim djelama i mi također treba da vodimo računa o tome šta je stvarna vjera. Isto tako skupa s tim činjenje dobrih djela je vezano za vjeru. Ima raznih pokazatelja ko je istinski vjernik, ko je pravi vjernik. Jedan pokazatelj to jest u prevodu, muslimani su oni da koji kad se pred njima spomene Allah, njihova srca su ispunjena strahom. Dakle, ovo je jedan pokazatelj vjernika, da on uvijek razmišlja o ovom osjećaju i ima uvjerenje. Uvjerenje njegovo je vrlo neophodno, da uvijek mora slijediti Allahove naredbe. I kad god bilo čemu bude posjećen pogledu Allaha, treba da ima strah od Allaha u svom srcu i da se uzdrži od loših stvari. I onda u pogledu Allaha, kad je posavjetovan i kad bude podsjećen da čini dobra djela, kad ga neko podsjeti o tome, onda njegova pažnja bude skinuta da čini dobra djela u pogledu Allaha, onda ta osoba treba da posluša i da to odmah čini. U pogledu Allaha dželle šanhu, kad je skinuta pažnja da ispuni određene dužnosti, onda čovjek, ako ne posveti pažnju tome, ne obrati pažnju na to, može li on u skladu s ovim ajetom onda doći u kategoriju vjernika u skladu s ovim ajetom? Ili ako ne posvetimo pažnju tome, da li onda dolazimo u kategoriju vjernika u skladu s ovim ajetom, prema ovom ajetu? On je rekao, svako treba sebe da analizira i da gleda stanje svoje vjere. I treba da postite i kad prođe kroz Lejletul Kadr, da njegovi grijesi budu oprošteni. Ramazan i blagoslov Lejletul Kadra, oba dvije ove stvari su uvjetovane. Kao što sam spomenuo na samom početku, Huzur kaže da Allahove naredbe i naredbe časnog poslanika su uvijek uvjetovane. Ako imamo slabost u vjeri osobe, ako postoji slabost, ako uzurpirava prava druge osobe, onda ipak kaže on ima slabosti, onda Lejletul Kadr i posebno stanje ibadeta koje je prisutno. To u njegovom životu napravi promjenu.
onda posebna Allahova milost učini ga tako i zahtjevi toga su da on sada bude, da se potpunosti drži ovom stanjem i da uvijek udovoljava naredbama. Ako to nije stanje, onda može biti da ono što je on mislio, da je Lejletul Kadr, može biti samo prevara. On je tako spomenuo da vjera treba da bude potpuna i mora sebe osoba posmatrati detaljno i čvrsto. Tako da ovu stvar za time Simon alejhi selam je vrlo lijepo, vrlo objasnio u potpunosti za nas. Da Lejletul Kadr nije posebna noć. Ovo je noć koja dođe u toku mjeseca i također u periodu dolaska poslanika, također je to Lejletul Kadr. I također za svaku osobu, Lejletul Kadr za tu osobu je ono svjetlo kad osoba postane stvarno čista i od svih vrsta grijeha i od svih vrsta nečistoće ovog svijeta bude potpuno oslobođena i očišćena. I u njegovoj vjeri postoji čvrstina i jakost. I on je čvrsto ukorijenjen u svojoj vjeri. I posmatra sebe kad ostavi u stranu i od sebe otkloni sve poroke. To je zapravo za njega onda Lejletul Kadr noć odredbe koje to je nama učinjeno dostupnim. Mi onda potpuno treba da budemo posvećeni Allahu i da postupamo prema svim Allahovim naredbama i treba da uzdignemo standard svog ibadeta i da postanemo takvi. Ovo je naš cilj koji je Allah dželešanu nam naredio da postvarimo. Ako budemo u stanju da postignemo ovaj položaj i ako to učinimo, onda svaki dan, svaka noć će biti trenutak primanja naših dova. Dakle, mi smo vjernici najvećeg zaljubljenika, časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Mi treba da napravimo promjenu u svom stanju i u svojoj vjeri. Treba da dovedemo do takve tačke svoju vjeru gdje sve bude posvećeno Allahu dželešanu i u svrhu traženja Allahovog zadovoljstva. I da pomno sebe posmatramo, tako potrošimo život posmatrati sebe i da blagoslov Ramazana uvijek bude s nama, da ustane s nama cijelo vrijeme, da Allah učini da tako bude, da mnogi od nas budemo oni koji dobivamo ovaj trenutak primanja dova koji je poznat kao Lejletul Kadr, u pogledu kojeg je časni poslanik spomenuo. I postizanje toga za nas, da nas to osposobi da slijedimo bogobojazno i da uvijek rastemo u tom, idemo naprijed u tom, da nam Allah oprosti naše grijehe, da nas također zaštiti i dadne nam snagu i jačinu da budemo potpuno slobodni od svih grijeha u budućnosti. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.